iljada leta. Vekovi na naplastena mudrost, božestvenost i prosvetlenije. Milenijum na crkovna i se narodna sveštena ubavina i veličije. 10-vekovna istorija na svetost, slobodoljubije i jedinstvo. Bidete i vije del od golemiot nastan. 1000-godišnji od jubilej od osnovanjeto na našata slavna i sveta, автокефална Охридска архиепископија. 27. и 28. мај во Соборниот архиепископски храм Света Софија во Древниот Охрид.